U Bosni i Hercegovini do ovog trenutka potvrđena su 93 oboljela od koronavirusa. Potvrđen je i prvi smrtni slučaj u Bihaću. Za BHT1 potvrdio je to direktor kantonalne bolnice dr. Irfan Ljubijankić. Alem Dedić ima više detalja. Aleme, o kome se radi, koje su posljednje informacije? Tako je, naime, ova preminula osoba od koronavirusa prije dva dana prevezena je u kantonalnu bolnicu dr. Irfan Ljubijankić u Bihaću. Kako smo saznali, preminula je bila 1944. godište, te je bila srčani bolesnik. Kako nam je kazao direktor bolnice Hajrudin Havić, bila je u izuzetno teškom zdravstvenom stanju. U nastavku predlažem da poslušamo izjave direktora kantonalne bolnice Hajrudina Havića i Nermine Ćemalović, ministrice zdravstva Unsko-sanskog kantona. Radi se o dva slučaja potvrđena od pet koji smo jutros poslali u Sarajevo na testiranje. Jedan slučaj je pacijent, jedna starija gospođa koja je primljena i u toku noći je ona i umrla, ali smo poslali njen bris na potvrđivanje, potvrđen je i kod nje pozitivan korona test. A drugi slučaj je vezan uz pacijenta koji je već u kantonalnoj bolnici, koji je životno ugrožen, to je njegova supruga. To je 76 godina gospođa koja je u četvrtak navečer primljena sa akutnom respiratornom insuficijencijom, jako teškom kliničkom slikom, stavljena na respirator. Odmah je bila sumnja na koronu, uzet je bris i ona je nažalost u jutarnjim satima egzitirala. Sin, znači od preminule, on je bio prije 2-3 sedmice u posjeti kod roditelja, naravno kod gospođe i njenog supruga, i desilo se to da je ona par dana bila jako loša, inače je hronični bolesnik, i kad su zvali hitnu, faktički sanitet je nju direktno odvezao na infektivni i ona je odmah izbrinuta. Druga osoba koja je zaražena koronavirusom u Bihaću je supruga muškarca koji je hospitaliziran u izolatoriju odjela za infektivne bolesti u kantonalnoj bolnici, a radi se o muškarcu koji je bio drugi slučaj osobe pozitivne na koronavirus u Bihaću. Napominjemo, ovo u Bihaću trenutno imaju 4 slučaja koronavirusa, nažalost jedan od njih je završio sa smrtnim ishodom. Za ovo javljanje je toliko. Studio.